U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Djela naša molimo, Gospodine, milošću svojom preteci i pomoću svojom prati da svaka naša molitva i radnja s Tobom uvijek započinje i s Tobom započeta da se s Tobom i dovrši. Po Kristu, Gospodinu našemu. Pozdravljam te i štujem, Sveti Oče Franjo, koji si se iz ljubavi prema Bogu odrekao svijeta i njegovih časti i bogatstva, da u poniznosti i siromaštvu nasljeduješ svoga Spasitelja. Molim te, isprosi i meni milost da i ja odlijepim svoje srce od svijeta, da ne čeznem za ispraznim zemaljskim častima i bogatstvom, nego da u poniznosti tebe nasljedujem i tako u nebo dođem. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pozdravljam te i štujem, Sveti Oče Franjo, koji si toliko bio zaljubljen u sveto siromaštvo da si ga nazivao svojim jedinim blagom i svojom najmilijom zaručnicom na zemlji. Molim te, isprosi meni milost da i ja iskorijenim iz svoga srca sve neuredne želje za vremenitim dobrima, pa da s Tobom mognem reći: Bog moj, sve blago moje. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pozdravljam te i štujem, Sveti Oče Franjo, koji si zbog velike ljubavi prema raspetome Spasitelju bio dostojan primiti i na svome tijelu nositi 5 svetih rana Isusovih. Isprosi meni milost, ponizno te molim, da iz dna duše štujem svetu muku Isusovu, da rado s Isusom trpim i pod zaštitom Svetoga križa blaženo umrem. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pozdravljam te i štujem, Sveti Oče Franjo, koji si svim srcem čeznući za Bogom blaženo preminuo. Molim te da s Isusom i Marijom dođeš k meni kada mi se duša bude s tijelom rastajati. Budi mi tada milostivi Otac i Zaštitnik, te mi pomozi da dostojno primim posljednje svete sakramente i da umrem u milosti Božjoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji.
Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pozdravljam te i štujem, Sveti Oče Franjo, koji si po Božjoj milosti i svojim zaslugama uzvišen na visoko prijestolje slave nebeske. Svrni milosti pogled svoj na me nedostojnoga štovatelja svoga i isprosi mi milost da i moje srce bude slično tvomu, milosrdno prema bližnjemu, sklono opraštanju uvreda, zauzeto za širenje slave Božje i spasenje duša, da tako zaslužim biti s tobom dionik vječnoga blaženstva. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Želiš li biti pokornik, Svetog Franju nasljeduj. On je Boži ugodnik, pa ga moliš tuj. On će ti isprositi oproštenje grijeha, a srce zasaditi cvijećem rajskog milja. Ti ćeš sveto živjeti, slijedeć stope njegove, pa i sveto umrijeti, bit ćeš blažen u vijeke. On će ti isprositi oproštenje grijeha, a srce zasaditi cvijećem rajskog milja. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. On će ti isprositi oproštenje grijeha, a srce zasaditi cvijećem rajskog milja. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Mario, moli za nas. Sveta Djevo Djevica, moli za nas. Sveti Franjo, preziratelju svijeta, moli za nas. Sveti Franjo, revni sljedbeniče Isusa Krista, moli za nas. Sveti Franjo, utemeljitelju triju svetih redova, moli za nas. Sveti Franjo, čvrsti stupe katoličke crkve, moli za nas. Sveti Franjo, učitelju poslušnosti, moli za nas. Sveti Franjo, ogledalo poniznosti, moli za nas. Sveti Franjo, ljilja nečistoće, moli za nas. Sveti Franjo, primjere krotkosti, moli za nas. Sveti Franjo, gorljivi ljubitelju Boga, moli za nas. Sveti Franjo, uzore u ljubavi prema bližnjemu, moli za nas. Sveti Franjo, odlični uzore evanđelske kreposti, moli za nas. Sveti Franjo, mužu po srcu Božijem, moli za nas. Sveti Franjo, pobjedniče zlih duhova, moli za nas. Sveti Franjo, vjerna sliko propetoga spasitelja, moli za nas. Sveti Franjo, s pet rana urešeni prijatelju Božji, moli za nas. Sveti Franjo, neprestano čudo svevišnjega, moli za nas. Sveti Franjo, gorući serafe od ljubavi prema Bogu, moli za nas. Sveti Franjo, veliki patrijarše ubogih, moli za nas. Sveti Franjo, rasvjetljeni proroče,
moli za nas. Sveti Franjo, gorljivi apostole, moli za nas. Sveti Franjo, mučeniče božanske ljubavi, moli za nas. Sveti Franjo, divni ispovjedaoče, moli za nas. Sveti Franjo, strogi čuvaru djevičanske čistoće, moli za nas. Sveti Franjo, slavni sugrađanine svih svetih, moli za nas. Sveti Franjo, moćni zagovorniče kod Boga, moli za nas. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Moli za nas, sveti oče Franjo, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Bože, koji si crku svoju zaslugama svetoga oca Franje njegovim duhovnim potomstvom umnožio, udijeli nam milostivo da po njegovu primjeru sve zemaljsko prezirujemo i uživanju nebeskih dobara zauvijek se veselimo. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.